niz sastanaka koji će se odvijati kako na izmeštanju dece koje se nalaze u ustanovama socijalne zaštite. Takođe, međutim, Centar socijalni rad Pirot je tu u veoma povoljnoj situaciji iz razloga što ima veoma mali broj dece koja su u ustanovama socijalne zaštite. Takođe, imali smo aktivnosti oko nacrta strategije za izradu socijalnih karata, to bila je javna rasprava. Takođe smo učestvovali u javnoj raspravi strategije razvoja socijalne zaštite za narednih 6 godina, odnosno 2019-2025. I to su sve aktivnosti koje ukazuju da ćemo mi izvršiti dobru pripremu i za narednu godinu i negde moramo, kažem, samo dobrim planom i programom da osmislimo sve aktivnosti koje će biti propraćene određenim finansijskim planovima i ako sada, a nadam se da hoćemo sada dobro isplaniramo, onda nećemo imati problema ni naredne godine. S obzirom na ograničenost finansijskih sredstava, s obzirom na sve veći broj korisnika, sve veći broj pa i novih kategorija koje se javljaju u radu centara za socijalni rad, kažem, dobar plan je osnova i za dobru delatnost.